Gospodine generalni konzule, gospodine potpredsjedniče, gospodine sekretaru, dame i gospodo, ja se nalazim u izuzetno teškoj situaciji zbog toga što sam inventar ovakvih komisija, odnosno ovakvih oblika saradnje, izvinjavam se, i kada čovjek dođe u situaciju da na sličnim manifestacijama svaki put treba da se obrati, onda ima veoma težak problem jer osjeća da se ponavlja. I ako budem ponovio neke rečenice koje sam do sada više puta izgovorio, nemojte mi zameriti, izgovaram najbitnije rečenice koje mislim u tom momentu aktuelne. Prije svega moram da ukažem na jednu floskulu koja nije floskula nego suština, ali pošto se toliko puta o njoj govori, onda lagano postaje floskula. A to je zadatak politike. Jedan od zadataka politike jeste stvaranje ambijenta za privrednu saradnju. Ugovor o saradnji između Saveta klastera pri Privrednoj komori Srbije i asocijacije inovativnih klastera Mađarske, a suština te saradnje, tog papira, tog sporazuma je da sad kad se raspišu konkursi, da stignemo do te faze da praktično ove dve asocijacije, sarađujući preko jednog projekta, pomognu, to jest nas da pomognu tome da dođemo nekako do Saveza klastera Srbije, a ne samo na papiru, nego koja će biti funkcionalna i koja će biti dobro strukturirana i koja će biti efikasna, koja će moći da radi, da funkcioniše. To je cilj, to je namera današnjeg potpisivanja. Ja bih pre potpisivanja dao reč gospodinu Veliku Vukašinoviću, predsjedniku Saveta klastera pri PKS. Već dosta toga rekao o genezi čitave ove priče, o potpisivanju ovog sporazuma o savezu između inovativnih klastera Mađarske i Saveta za klastere, koji je dao jednu inicijativu da se osnuje Savez klastera. Znači, ta inicijativa se desila upravo na Savetu za klastere Privredne komore Srbije, da se u najskorije vreme osnuje, znači, Savez klastera koji je bio pandan Savezu inovativnih klastera Mađarske. Gospodine Čaki, poštovani učesnici Ekonomskog foruma, dame i gospodo, u godini koja je u Republici Srbiji proglašena godinom preduzetništva Saveza za klastere Privredne komore Srbije, opredelio se za ostvarivanje ciljeva koji klasterima daju značajnu ulogu u sveukupnom privrednom razvoju Republike Srbije. Analizom 10-godišnjeg perioda od početka klasterizacije u našoj zemlji, konstatujemo smo da je uz časne izuzetke ostvaren polovični uticaj na sveukupni razvoj privrednog ambijenta primerenog evropskom modelu razvoja. U traženju rešenja i analizi problema sa kojima se klasteri u Srbiji suočavaju i koji omogućavaju značajnijem uticaju na prirodne tokove, došli smo do zaključka da nam na prvom mestu nedostaje krovna organizacija klastera i shodno tome doneta odluka da se formira Savet klastera Srbije. Sa velikim zadovoljstvom konstatovali smo da nam partneri iz Mađarske pružaju neprocenjivu podršku, nude kvalitetnu saradnju, a partneri od saradnje vide upravo u Savezu klastera Srbije, čije formalno osnivanje treba očekivati do kraja aprila 2016. godine. Aktuelni grant prekogranične saradnje između Mađarske i Srbije je prva ali vrlo značajna prilika da krovna organizacija klastera naše dve zemlje zajednički pripreme projekat, čija će realizacija omogućiti klasterskoj infrastrukturi u Srbiji prenos dobre prakse klastera iz Evropske unije, asocijacije klastera, Vlade Mađarske i Mađarskoj ambasadi u Srbiji, kao i trgovačkoj kući Mađarske na velikoj podršci. Današnje potpisivanje memoranduma o međusobnoj saradnji krovnih organizacija klastera Mađarske i Srbije predstavlja značajan datum za intenziviranje procesa klasterizacije u Srbiji.
Činom potpisivanja memoranduma o razumevanju očekujemo proširivanje mogućnosti u oblasti razmene znanja, najboljih praksi i novih ideja među klasterima Mađarske i Srbije, koje su pokretač privrednog razvoja, sa potrebnim osvrtom na zajedničku edukacijnu platformu za razvoj klastera u Srbiji. Vi nemate